Ako živite i radite u Srbiji, naš domaći internet domen RS ima 5 prednosti zbog kojih je dobro da baš njega odaberete kao svoju ličnu ili poslovnu internet adresu. Prva prednost RS domena – prisustvo. Nacionalni internet domen je odrednica prisustva na nekom tržištu. Svi najveći svetski brendovi u Srbiji su već prisutni na našem RS domenu, pa i sam Google. A gledano iz ugla Google-a, činjenice stoje ovako. Google tvrdi da 97% klijenata traži lokalna preduzeća na mreži. Takođe, Google pri pretraživanju daje prednost lokalnim sajtovima na nacionalnim internet domenima. Evo šta su rekli poznati internet stručnjaci. Na uglednom sajtu Web Marketing Today, Ann Kennedy kaže: adresa vašeg sajta je prvo parče koda koje Google algoritam vidi. A Webmaster Trends analyst u Google John Miller piše na forumu za Googlove proizvode: uopšteno govoreći, mi koristimo nacionalne internet domene za geotargetiranje, što znači da se trudimo da im damo malo veću težinu u rezultatima lokalne pretrage. Matt Katz, šef web spam tima u Google, je kratak i precizan. Ciljete ka određenoj državi, uzmite svoj nacionalni domen. Druga prednost RS domena – dostupnost. U okviru RS adresnog prostora još uvek je slobodan veliki broj potencijalno zanimljivih pojmova za naziv vašeg budućeg internet domena. Mnogi zanimljivi pojmovi u okviru generičkih internet domena, kao što su .com, .org i .net, već su odavno zauzeti. Na svaki registrovani naziv RS domena dolazi oko 1400 registrovanih naziva .com domena. Treća prednost RS domena – identitet. Registrovanjem svih potrebnih naziva RS domena potpuno štitite svoj identitet, naziv svoje firme ili svojih brendova, proizvoda ili usluga na srpskom internet prostoru. Nemojte da oklevate, jer neko drugi može da zauzme naziv domena koji je vama veoma bitan. Četvrta prednost RS domena – bezbednost. Nacionalni internet domeni pružaju veći stepen pouzdanosti i bezbednosti. Korisnici RS domena, za razliku od .com domena, moraju da daju tačne, potpune i važeće lične podatke koji se i službeno proveravaju. Time se smanjuje mogućnost prevara pri online kupovini i drugim transakcijama na internetu. Takođe, sprečava se zloupotreba domena pri lažnom predstavljanju ili sajber kriminalu. Peta prednost RS domena – pripadnost. Korišćenje nacionalnih internet domena pokazuje i pripadnost lokalnoj internet zajednici. Inače, nacionalni RS domeni čine 60% svih registrovanih naziva domena u Srbiji. Registracijom RS domena pokazujete pozitivan stav prema sredini u kojoj živite i radite. Više informacija o RS domenu pronađite na sajtu nađimelako.rs. Registar nacionalnog internet domena Srbije. Dom domaćih domena. Pre upotrebe interneta detaljno proučiti prednost RS domena. O googlovanju, namerama posetilaca i željenim reakcijama na sajt posavetujte se sa ovlašćenim ili nacionalnim internet registrom.